Da se vidi da ako nema političke stabilnosti, da ćete mnogo više vremena provoditi na stvari koje vam uzimaju sporedno, koji imaju sporednu važnost u odnosu na realizaciju projekata koji su pred nama. Dakle, mi smo spremni da nastavimo saradnju sa Srpskom naprednom strankom, sa Aleksandrom Vučićem. Konsultacije prati i naš Dušan Hadžinikolić. Posle razgovora sa predsjednikom Srbije, Ivica Dačić, predsjednik Socijalističke partije Srbije ispred koalicije sa kojom je učestvovao 17. decembra na izborima, rekao je da u zgradi predsjedništva nije bilo govora oko personalnih rešenja, odnosno ko će biti ko u novoj vladi. Također je rekao da bi novog mandatara trebalo da da koalicija okupljena oko Srpske napredne stranke, a rekao i da će vlada biti formirana u rokovima, dakle koji su zakonski u narednim nedeljama, iako se ranije u medijima pominjalo da bi vlada mogla da bude formirana 12. marta. On je rekao da nije bilo ni reči oko toga kada će biti ponovo nastavljena konstitutivna sednica Skupštine Srbije i izabran predsjednik Skupštine, od koga inače, dakle, od formiranja Skupštine i zavisi dalje formiranje vlade, ali od predsjednika Skupštine zavisi i raspisivanje izbora u Beogradu koji bi trebalo da budu ponovljeni. Dakle, on je taj koji raspisuje te izbore. Dakle, nije bilo reči ni oko toga, odnosno, kako je rekao Dačić, sve će se više znati u narednim nedeljama. On je očigledno pred medijima ovdje ispred predsjedništva želeo da potvrdi i da kaže da Socijalistička partija Srbije želi jedinstvo sa Srpskom naprednom strankom.